90. godine bile su jedne od najturbulentnijih vremena u bivšoj Jugoslaviji. Ratovi, nacionalne tenzije i politički haos prelili su se i na sportske terene, gdje su fudbalski mečevi bili mnogo više od igre i sporta. Jedan od najdramatičnijih događaja u srpskom fudbalu desio se u Novom Pazaru baš tih godina, tačnije 1993. godine, na fudbalskoj utakmici u okviru derbija druge A lige Jugoslavije, kada je kraj Jošanice gostovala Priština, koja je proživjela pravu torturu u gradu gde policija ni dan danas ne može garantovati bezbednost gostujućim navijačima. Sve bi možda i bilo drugačije da na čelu fudbalskog kluba Priština nije bio jedan od najkontroverznijih ličnosti tog doba, Željko Ražnatović Arkan. Zajedno sa timom i delegacijom fudbalskog kluba Priština i Miloradom Ulemekom Legijom, Arkan je doputovao u Novi Pazar. Međutim, dobrodošlica koju su im priredili domaći navijači ostaće upamćena kao jedan od najskandaloznijih događaja u istoriji srpskog fudbala i sporta. Kamenice, tuča, prekid meča, pucnji, uletanje Legije i Arkana džipovima na teren bile su samo neke od scena koje su viđene tog dana u Pazaru. A kako je sve ovo izgledalo, vidjet ćete detaljnije u nastavku. Malo je poznato da je Željko Ražnatović Arkan, pre nego što je preuzeo Obilić, o kom smo napravili poseban dokumentarac, početkom 90-ih vodio i fudbalski klub Priština. Klub koji je osnovan davne 1922. godine. Prvobitno se zvao Kosovo. Kasnije ime promenjeno u Proleter, Jedinstvo i konačno na kraju Priština. Klub se tada nalazio u drugoj ligi Jugoslavije i tih godina je bio u ozbiljnim dugovima i problemima, a kao spasitelja i pomoć uprava kluba je videla u Arkanu. Brzo je došlo do saradnje, međutim deo albanskog stanovništva oštro je osudio ovu odluku i došlo je do masovnih bojkota i protesta, dok su sa druge strane srpski navijači vidjeli ovaj potez kao pozitivan. Ako uzmemo u obzir i to da je u tom periodu Arkan bio i poslanik u parlamentu Republike Srbije, dodatno je stvaralo tenziju, a fudbalski klub Priština je tada, možemo reći, postala alat za političku propagandu, što je donekle otežavalo sportski fokus. Sam Arkan je bio poprilično samouveren nakon dolaska u klub, a deo njegovog govora pri dolasku prenosimo u celosti. Želim da Priština postane stabilan prvoligaš naredne 2 do 3 godine, a posle toga zauzme i mesto koje vodi u Evropu. Očekujem da na stadionu ponovo budu desetine hiljada navijača. Optimistički je tada najavljivao Željko Ražnatović, koji je u to vreme među srpskim stanovništvom na Kosovu i Metohiji bio veoma popularna ličnost. Priština nije otišla u Evropu, ali je slika Željka Ražnatovića i stranke Srpskog jedinstva, tačnije njegove stranke, bilo na sve strane. Kako u klub, tako i srpski narod sa Kosova, uplašen agresivnim Albancima, u Željku Ražnatoviću je video pomoć i spas. Čak i kada je Arkan fudbalsku pažnju koncentrisao na fudbalski klub Obilić, sa Kosova i Metohije stizala mu je ogromna podrška. Klub je nakon samo nekoliko meseci uz Arkanovu financijsku injekciju ponovo stao na noge. Renoviran je teren, stigla je nova oprema i dovedeni su novi igrači. A odmah nakon toga, fudbalski klub Prištine se na čelu s Arkanom vraća u prvu ligu. Međutim, svi ovi uspesi ostali su u senci jednog nemilog događaja, koji će zauvek obeležiti Arkanov predsjednički mandat u FK Priština. Fudbalski klub Novi Pazar je klub sa bogatom istorijom, ali također i simbol regionalnog identiteta Sandžaka, dok je fudbalski klub Priština predstavljala kosovski duh i izazivala jak emotivni naboj. Politička situacija u to vreme dodatno je odolivala ulje na vatru. Rat na prostoru bivše Jugoslavije bio je u punom jeku, dok su nacionalne i etničke tenzije bile na vrhuncu. Ako sve ovo uzmemo u obzir, postavlja se pitanje zašto je Arkan uopšte bio prisutan na ovom meču.
Njegova uloga u formiranju paravojnih formacija, veza sa navijačkim grupama Crvene zvezde, kao i u srpskoj politici, bila je veoma poznata. Sam dolazak Arkana i Legije i ostalih njegovih ljudi u Novi Pazar bio je doživljen kao vid provokacije. Neredi su počeli još 2 sata pred utakmicu, kada su navijači Prištine ušli na stadion i sukobili se sa navijačima Novog Pazara. Posle dugog razmatranja da li će se utakmica odigrati ili ne, delegat Fudbalskog saveza Jugoslavije odlučio je da se meč ipak odigra. Koliko je atmosfera bila napeta, govori i zanimljiv podatak da su pre početka utakmice snimatelju TV Priština Goranu Filipoviću navijači sa zapadne tribine uzeli profesionalnu kameru, koju su tek nakon intervencije policije koji pojedinih ljudi iz rukovodstva Novog Pazara i Arkana vraćene snimatelju. Utakmica se igrala u nerealnim uslovima. Već pri izlasku na teren oba tima čuli su se nacionalistički i uvredljivi povici sa tribina. Navijači Novog Pazara sa turskim i islamskim zastavama stalno su provocirale navijače i igrače Prištine, ističući parole "Ovo je Turska" i dajući podršku muslimanima u Bosni. Sukobi su nastavljeni sa još više naboja i u drugom poluvremenu, kada su huligani počeli da gađaju igrače Prištine i prateću delegaciju, kao i Arkana koji se često nalazio na terenu zajedno sa Miloradom Ulemekom Legijom. Situacija je eskalirala kada je 5 minuta pre kraja golman Prištine Zaviša Pejić pogođen kamenicom u glavu. Arkan i njegovi ljudi su ovde eksplodirali i krenuli ka tribinama gostujućih navijača. Ovaj potez je dodatno razbesnio publiku koja je krenula prema terenu. Nekolicina huligana su provalili ogradu i upali na teren. Došlo je do fizičkog obračuna u kojem su povređene desetine ljudi, uključujući i navijače, igrače, policajce i obezbeđenje. Situacija se donekle smirila, ali ni ovde nije bio kraj. Čak šta više, sledi još gori deo. Naime, kada su članovi kluba i stručni štab Fudbalskog kluba Prištine zajedno sa Arkanom i Legijom nakon utakmice kretali na put nazad ka Prištini, huligani su na parkingu iza zasede sasuli paljbu kamenicama na autobus sa igračima Prištine, kao i na vozila Arkana, Legije i ostalih članova kluba koji su došli privatnim vozilima. Čuli su se čak i pucnji, a nekoliko osoba je teže povređeno. Kako bi sačuvali živu glavu, Arkan i ostali njegovi ljudi su automobilima direktno sa parkinga uleteli pravo na teren stadiona. Policija ih je zatim opkolila i zaštitila, gdje su proveli još nekoliko sati na terenu dok se sve nije smirilo. Zanimljivo je i to da su članovi Fudbalskog kluba Prištine tražili pomoć od policije još na poluvremenu. Međutim, policija je rekla da ne može posebno da im pomogne jer nemaju dovoljno municije. Nedugo zatim, Arkanovi ljudi su im dali municiju, što se vidi na ovom snimku. Uz pratnju policije, gosti su ponovo krenuli nazad ka Prištini, gdje su usput još jednom kamenovani. Međutim, na svu sreću, niko nije teže povređen. Inače, meč je zvanično završen rezultatom 1:1, a plasman u viši rang obezbedili su Boraz iz Čačka i Obilić. Novi Pazar je bio 3., a Priština 9. Incident je izazvao brojne reakcije, kako u balkanskim, tako i u svetskim medijima. Ovaj incident bio je više od sportskog sukoba. Bio je to sukob simbolike, politike i etničkih tenzija, ogledalo vremena kada je fudbal bio sredstvo za ispoljavanje dubljih konflikata. Doduše, ima toga i danas, ali ne u tolikoj meri kao tada. Neka ovaj događaj služi kao podsjećanje na to koliko je važno čuvati sport kao prostor zajedništva, a ne podele, i kako iz tih sukoba, podela i stavova ništa lepo ne može da izađe. Sport treba da spaja, a ne da razdvaja ljude. Hvala na gledanju i lajkujte video u znak podrške našem radu i podelite ga na svim društvenim mrežama. Puno bi nam pomoglo. Pogledajte naše ostale klipove, pa do nekog sljedećeg slušanja.